Gradska uprava odredila je privremenu zabranu odvijanja saobraćaja na delu kolovoza na Kameničkom putu BB u Sremskoj Kamenici zbog izvođenja radova na sanaciji havarije. Privremena saobraćajna signalizacija postavljena je ranije na raskrsnici Mišeluk kako bi se vozila preusmerila na alternativne pravce. Ova izmena režima saobraćaja trajeće do 14. juna, a izmena saobraćaja na kolovozu gde se izmeštaju trase autobuskih linija važiće 13. i 14. juna. Iz vodovoda i kanalizacije je saopšteno da će zbog planiranih radova na sanaciji vodovodne mreže bez vode 13. juna od 8 do 17 sati biti ribnjak, tranžament, blok vila, Mišeluk i Petrova Radinska tvrđava sa okolnim ulicama, kao i da će cisterne sa pijaćom vodom biti postavljene ispred zgrade RTV-a i hotela Leopold. Napominju i da je moguće odlaganje ovih radova ukoliko vremenski uslovi budu nepovoljni.